Izbor tehničke vlade koja će imati zadatak da organizuje izbore, politička ili rekonstrukcija postojeće izvršne vlasti. To su tri opcije za rješenje aktualne političke krize koje su se iskristalisale nakon nedavnog sastanka mandatara za sastav vlade i lidera Demosa Miodraga Lekića s premijerom Dritanom Abazovićem. Da li su ponuđena rješenja prihvatljiva partijama parlamentarne većine, danas nije bilo moguće saznati. I dok se čeka dogovor partija o izlazu iz aktualne političke krize na državnom nivou, nova vlast u glavnom gradu trebalo bi da bude formirana nakon kompletiranja Ustavnog suda i njegove odluke o žalbama na izborni proces od 23. oktobra, poručuju iz pokreta Evropa Sad, koji je na tim izborima osvojio najviše glasova. Nakon što Ustavni sud odbaci te žalbe, vreme će biti odbačene, konstituiše se Skupština glavnog grada, to će biti krajem marta, očekujemo već početkom aprila da se formira gradska vlast u Podgorici i na taj način ne mislim da predsjednički izbori mogu uticati na tu dinamiku. Da predsjednički izbori na kojima se u ime pokreta Evropa Sad kandidovao Jakov Milatović, potencijalno prvi čovjek glavnog grada, ne mogu uticati na buduće formiranje vlasti u Podgorici, smatra Jelena Borovinić-Bojević iz Demokratskog fronta. Izborna volja građana je, kaže, neupitna i ističe da će apsolutno poštovati rezultatski redoslijed s izbora. S druge strane, iz građanskog pokreta URA smatraju da zbog predsjedničke kandidature Milatovića može nastati novi problem. Međutim, s obzirom da smo evo posle toliko mjeseci, mogu reći i godina, uspjeli da dobijemo funkcionalan Ustavni sud, ja se nadam da će partije prosto mnogo ozbiljnije pristupiti ovom pitanju i da će građani Podgorice dobiti ono što zaslužuju. U aprilu je moguće formalno pravno formirati vlast. Kada će Podgorica dobiti novu gradsku vlast, iz Demokratske Crne Gore danas nisu željeli da komentarišu jer će, kažu, sačekati odluku Ustavnog suda o žalbama.